Laktaši koji su javnosti poznati kao Bastion SNSD i njegovog lidera Milorada Dodika, narednih dana će po svemu sudeći biti udarna tema svih medija zbog sukoba u lokalnom SNSD-u koji su dostigli kulminaciju. Naime, opštinski odbor SNSD-a donio je 20. juna odluku o pokretanju opoziva načelnika opštine Milovana Topolovića i to nezvanično na inicijativu Budimira Stankovića, predsjednika izvršnog odbora stranke u Laktašima. Stanković je inače kum lidera SNSD-a Milorada Dodika, a široj javnosti poznat je po učešću u nekoliko afera. Načelnik opštine Laktaši Milovan Topolović nije želio pred kameru niti da daje bilo kakve izjave. U kratkom telefonskom razgovoru poručio nam je da će svoj stav o svemu što se dešava zvanično saopštiti sutra. Ni građani Laktaša nisu bili mnogo riječitiji. Uglavnom nerado komentarišu sukob unutar SNSD-a između Milovana Topolovića i Budimira Stankovića. A o radu Milovana Topolovića, kojem su na poslednjim lokalnim izborima dali podršku i to uvjerljivu, i danas imaju pozitivno mišljenje. Pa ja mislim da je on dobro toga uradio, dosta toga i ja koliko ga poznam, dobar je čovjek. Ja ne vidim tu nikakvog razloga za smjer. Solidno je uradio, neću reći ni dobro ni loše, nego solidno, ali možda to i više i bolje. To se moglo, to je uradio. To se moglo, to je uradio. Drugi ne bi niko više. To je tako. Uostalom, kako tata kaže. Sukob između Topolovića i Stankovića izbio je kada je Topolović odbio da ispunjava njegove zahtjeve u pogledu kadrovskih i drugih rješenja, zbog čega je krajem prošle godine smijenjen s mjesta predsjednika opštinskog odbora. Topolović je tada navodno pisao Dodiku i upozorio ga na probleme unutar stranke. Od šefa partije je tražio da riješi probleme u Laktašima, ali je umjesto pomoći i razumijevanja po svemu sudeći pao u nemilost.